أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada našem gospodaru, uzvišenom, milostivom i plemenitom Allahu Dželešanuhu, koji nas je počastio da budemo od ummeta najboljeg Allahovog stvorenja, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Salavat i selam neka je njemu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede put istine do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji će u vremenu kada su mnoga srca nemarna imati budna srca. Molimo gospodara da nas počasti da u vremenu kada će mnogo ljudi tračiti svoje vrijeme, mi budemo od onih koji svoje vrijeme u hajri korist provodi. I molimo gospodara da nas počasti da u vremenu kada će mnogi se predati besmislici i kada će govoriti besmislene riječi, mi budemo od onih koji govore i slušaju samo ono što je lijepo i što je korisno ako bude. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo naše druženje sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje nam je sakupio imam Buharija. I zaista biti vjernik musliman je takva blagodat koje se insan sjeti tek kada upozna ljude koji su daleko od Allaha Dželešanuhu. Kad vidiš nekada nekoga, pa ne zna za Allaha, pa ne zna za Kur'an, pa ne zna za namaz, pa ne zna za lijepo ponašanje, ne zna za to. Živi nekim stilom života koji je stil života životinje. Jednostavno, nikakve posebne vrijednosti nema. I onda vidiš koliko je nesretan, vidiš koliko mu je neuređen njegov život, vidiš koliko ima problema u svojoj svakodnevnom životu i relacijama s ljudima, vidiš kako teško podnosi i ne razumijeva situaciju u životu, onda se sjetiš kako te gospodar počastio. Vjerujte, braćo i sestre, danas sam bio sa jednim čovjekom koji me podsjetio na ovu blagodat. Kaže mi on, alhamdulillah, gospodar me uputio i Allah mi je dao nakon raznoraznih iskušenja i nema šta nisam proživio, da Allah, kaže, oprosti i greha se radilo. Ali, kaže, gospodar me uputio i kada me udaljavao prije nekoliko godina od nekih ljudi, men se srce kidalo bilo. Ja sam mislio da Božja pravda ne postoji, da mi ne želi gospodar dobro. A onda sada, kad me uputio, vidim da je suština Božijeg darivanja prema meni bila kad me udalje od nekih ljudi. I sad, kaže, imam, alhamdulillah, i porodicu, imam i metka, imam, alhamdulillah, i zdravlje, Allah me počastio blagodatima. Ali najviše za što se bojim, da izgubim, pazite šta je spoznaja, kad te Allah uput, kaže, ima sve, alhamdulillah, ali najviše što se bojim da izgubim, kaže, to je moj iman koji kuca u mojim grudima. Samo da mi Allah to ne oduzme. To mi je najveći strah. I zato, braćo i sestre, kad spoznaš šta znači vjerovati i znati za Allah, čuvaj to. Čuvaj to. Ne puštaj to ni za šta na svijetu. Bio sam na dženazi danas, jer svi ćemo se vratiti Allah. Kad imaš iman, ima se s čim Allahu vratiti. I ovo moram da vam spomenem. Ibrata radi, čitav sam dan u tom halu i zato hoću da vam prenesem to. Kad se imaš s čim Allahu vratiti, kao ovaj naš ahbab koji spominje i moli Allah da mu iman čuva. Kad se imaš s čim Allahu vratiti, onda si, ako bude ponosan, i ti i oni koji za tebe ostaju. Čovjek je preselio, otac od jednog našeg hajli insana koji dolazi ovdje u Tabački. I masu sam osjećao na dženazu da bi bio podrška našem bratu i da bi proučili zajednički dovu i da bi mu jednostavno kazali, evo, ako bude uz tebe smo šta god treba, a s druge strane da bi ibret nama bila ta dženaza. Jer znam čovjeka preko 20 godina, braćo. Preko 20 godina je njegov otac bio prikovan za krevet. I kaže, kada mu dođu rođaci, prijatelji, doktor kad mu dođe, kaže, boli li te, šta?
Kaže, kako šta da me boli? Kaže, mene Allah Dželšanuhu zdravlje dao. Nikad se za 20 godina nije požalio ni jednom rečencom na Allaha uzvišenog. A kad mi je ispričao naš Ahbab dijagnozu, da ti oči stanu. Preko 20 godina leži, nikad ni jednu riječ na Allaha nije kazao da se požalio. I što je najljepše, čuvao je namaz pa makar ležeći. I zamisli kad takav insan ode Allah i njegovo potomstvo ostani. Teško jest, naravno, ali imaš li se čemu nadati? Zar ti nije duša ispunjena, iman si čuvao, jako Bog da se čuvao. I pred Allaha ideš sa onim što je kod njega najvredniji. Inne ekremekum inda Allahi etkakum. Kod Allaha je najbolji onaj koji je njega svjestan. Znate, ljudi kojima ništa ne nedostaje. I zdravi, i mladi, i jaki, i bogati, i uspješni. I otvorio im Allah dunjaluk. Mala sitnica dođe, što meni Bože. A imate ljudi koji su 20 godina prikovani za postelju. Ne mogu da ustanu i sami dok upatila da odu. Nikad iz takvih usta riječ nije nezahvalnosti Allahu izašla. Zato što je svjestan koga je stvorio i kome se vraća. I znam si ponosa takvog sina, i znam si ponosa tog insana sutra ako voda, kad bude dan proživljenja. Zato, braću i sestre, kažem, čuvajmo svoj iman, nemaš ništa vredniji. Čuvaj ti svoj posao, čuvaj ti svoj imetak, čuvaj ti svoju porodicu, čuvaj prijatelja, to je sve važno. Ali čuvaj svoj iman prije svega. Jer kad imaš iman, sve ovo što sam spomenuo, smisla ima. A bez imana, bez vjerovanja, da dunjaluk imaš, ništa više nema svoga stvarnoga smisla. Molim gospodara da nas na tom putu, ako Bog da pomogne, i da uvijek budemo svjesni blagodati imana i vjerovanja s kojim nas je Allah uzvišen i počastio. Amin, arhamar, amin. Da proučimo Fatihu i dovu imam Buhariću, hadijsku zbirku, čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Prije nego što uđem u hadis, došli smo do 776. hadisa. Samo da napomenim i da se zahvalim svima vama, braćo i sestre, koji ste učestvovali u ovoj akciji, koji smo zajedno, evo, sa udruženjem Svitanje, mi kao Tabački mešhit, priključili se da je uspješno realiziramo. Alhamdulillah, spremni su, još večeras naravno traje akcija, kogod želi da donese svoj pribor, svoj prilog, da podršku da opremimo preko 500 djece koja su u povratničkim džematima za novu školsku godinu. Alhamdulillah, još večeras ta akcija traje, ali u suštini, alhamdulillah, manje više uspješno smo je priveli kraju i uvijek imajmo na umu, nijedno djelo nije malo ako ga Allah primi. Ne zna insan koje je dobro djelo, može biti razlog da mu gospodar oprosti na sudnjem danu. Ne podcjenjuj nijedno dobro djelo. Nijedno dobro djelo. Sjećam se dobro, čitao sam biografiju jednog velikana iz generacije Tabina, zvao se Ebu Ejub Sihtijani. I u njegovom vremenu preselio jedan njegov komšija. I komšija bio musliman, vjernik, ali znao je ponekad i neki grije da uradi, onako neki bela i zijan da napravi. Preselio ta insani, Ebu Ejub velika, neće na dženaz da modi. Nije, on je, kaže, musliman u redu, ali nešto mi kaže, ne da da ja njemu odijem da mu klanjam dženazu, da mu predvodim. Nek neko drugi predvodi, jer zna ga i po nekim grijesima. I kaže, klanjala se dženaza i prošlo neko vrijeme i on usnije san. I u tom snu vidi tog svoga komšiju i citira mu ta njegov komšija u snu ajet kojem uzvišeni gospodar kaže: "Kul lev entum temlikune hazaine rahmeti rabbi, idhelle emsektum hašetel infaq." Subhanallah. Kaže, reci, kada biste vi, o ljudi, raspolagali sa riznicama Božije milosti, vi biste škrtavali. Zamisli da se ti ja pitamo ko će u džennet. Pa možda insan ljudima koje voli bi uskratio, subhanallah, zato što ima tu, nema tu širinu, ima nekada neku tjeskobu u grudima prema ljudima. Jer Allah ga je stvorio slabi. A naš gospodar je plemeniti. I kad se on probudio, kaže, ovo je neki išaret. Allah mi neku poruku šalje preko ovog moga komšije. Ode on kod njegove hanume sutradan, kaže, halali, kakav je bio? Jel neka djela posebna radio? Ja ga znam po nekim grijesima, ali da me gospodar ne upozorava nešto. A onda on kaže, nakon toga, njegova hanuma kaže, ja znam da je imao jedan adet. Takav je bio kakav je bio. Ali kaže, znam da je imao jedan adet kojeg nije puštao.
A kaže, to je da bi uoči svakog petka sakupljao jetime, siročad u našoj mahali. I uzimao bi što ima od imetka, od hrane, što ima od nas i davao bi njima. I milovao bi ih po glavi i govorio bi, učite djeco dovu za svoga amidžu, ne bi mu se Allah smilovao. Nijedno dobro djelo nemoj da podcijeniš, dragi brate i sestre. Ne znaš koje je dobro djelo. Ti može otvoriti vrata dobra i na ovom i na budućem svijetu. Kad Allah Dželšanu govori o vjernicima, velevine amenu amilu salihat, lenudhilennahum fi salihin. Oni koji vjeruju i dobra djela čini, mi ćemo uvesti među čestiti. Znaj da je to i na dunjalku na ahiretu. Nije samo na sudnjem danu u džennetu. Nego će te Allah zbog dobrih djela i imana prije toga udružiti sa čestitima još na dunjalku. Zato čuvaj svoj iman i nijedno dobro djelo ne podcjenjuj. Alhamdulillah, pa je ta akcija Hayli privedena još ovih nekoliko dana da se do kraja realizira. Imaćete sigurno završni izvještaj o tome. I hvala Allahu i hvala svima koji su učestvovali. Dosta je preko nas i pomoći generisano. Mi molimo gospodara da to ukabuli i da nastavimo u dobru zajedno, ako voda da sarađujemo na putu, ako voda do Allahovog zadovoljstva. Sada ćemo evo da pročitamo hadis i pogled do kojeg smo došli. Bab yakra'u fil ukhrayni bi fatihatil kitab. Poglavlje koje govori o tome da se uči na druga zadnja dva rekata u namazu Fatiha. Dakle, poglavlje nas podučava da kad klanjamo namaz koji ima tri ili četiri rekata, na trećem i na četvrtom se uči Fatiha. Hadis glasi: حدثنا موسى ابن اسماعيل قال حدثنا همام عن يحيى عن عبد الله بن ابي قتاده pričao nam je Musa ibn Ismail, njemu Hemam prenoseći od Jahja, a on od Abdullaha ibn Abi Qatade, ovaj od svoga oca, od Ebu Qatade. Dakle, en nabi sallallahu alejhi ve sellem kana yaqra fi dhuhr fi al-ulayn bi umm al-kitab. Da prenosi se od Ebu Katade da je poslanik sallallahu alaihi wasallam na podne, na prva dva rekata učio Fatihu. Wa sura tejni. I dvije sure. Dakle, prva dva rekata se uči Fatiha, naravno i dvije sure. To znamo. Wa fir rekatejni l'uhrajejni. A onda na sljedeća dva rekata, dakle, treći i četvrti, bi umil kitabi, samo bi učio Fatihu. Naravno, to ono što mi znamo i kako već klanjamo, prakticiramo, još kako smo u Mektebu naučili. وَيُسْمِعُنَلْ آيَتَ Kaže, a nekada bi učinio Resulullah, iako je podne namaz, i uči se u sebi, da mi čujemo šta on uči. Da mi čujemo šta on uči. وَيُتَوِّلُ فِي رَكَاتِ الْاُولَ Pa bi najduže klanjao prvi rekat, مَالَا يُتَوِّلُ فِي رَكَاتِ ثَانِيَتِ A kraće bi klanjao drugi. Dakle, sunnet Resulullah je da se prvi rekat uči duže, kraće malo drugi rekat, وَهَاكَذَا فِي الْعَصْرِ وَهَاكَذَا فِي الصُّبْحِ A ovako je, kaže, postupao i na ikindi i na sabah namazu, u smislu dužine. Prvi rekat duže, drugi rekat kraće. Ovdje hadis završava. Nekoliko stvari, draga braćo i poštovane sestre, koje možemo iz ovoga hadisa da izvučemo. Prije svega, prvo što mi zapada ovdje za oči jeste da je u poglavi spomenuta Fatiha Kur'ana. Fatiha. Fatiha je sura koja je prva sura u Kur'anu. I mnogo je ibreta u suri Fatiha, naravno. To je sedam ajeta koji se ponavljaju. Oni su suština čitavog Kur'ana. Kad biste htjeli, kažu učenjaci, da saberete čitav Kur'an u nekoliko poruka, to bi bila sura Fatiha. A koja je srednja poruka sure Fatihe? Koji ajet je suština, da kažem, i Fatihe i čitavog Kur'ana? Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas pravim putem. Subhan. Dakle, to je ono na čemu se učenjaci slažu još kroz stoljeća. Zašto je to tako, subhanallah? Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas pravim putem da bude suština Kur'ana i suština Fatihi. Zato što ne možeš uspjeti na ovom dunjalku dok te uzvišeni gospodar ne uputi. To je jedna stvar. A druga stvar, ovdje dolazi ova riječ u množini. Zato što ne možeš uspjeti bez džemata, bez brata, bez sestri, bez zajednice. Šta ćeš sam kao pojedinac? Šta će ovca koja se izdvoji? Nju će vukovi lahko da pojedu. I zato, braću i sestre, evo razmišljajte, neko bude zadatak, prvi zadatak iz ovoga hadisa, da razmišljamo večeras i sutra, u danu džume i vikendu koji je pred nama, o ajetu ihdina siratal mustaqim. Uputi me pravim putem. Ako mi Allah ne dadne snagu,
ja neću moći na sabah ustati. Ako mi Allah ne dadne snagu, neću moći haram ostaviti. Ako mi Allah ne dadne snagu, neću moći biti širok prema bratu svome, pa da mu oprosti nakon što je pogriješio prema meni. Kad čovjek vozi automobil, braćo i sestri, manje više, većina vas ima to iskustvo, pa kad ideš autoputem, ti kad pustiš volan, šta se može desiti? Ili ode u desno, ili ode u lijevo. A vrlo brzo se može desiti da čovjek, kad bi pustio volan, ode desno, ode lijevo. Ako odeš u desno, prevelik problem. Ode u lijevo, još veći problem. Ihdine sirat al mustaqim, nek vam slikovito bude u glavi. To isto kao kada voziš slikovito poređen. Kao kad voziš auto i držiš volan, da ne bi skrenuo s puta. Tako moliš gospodara svaki dan, Allahu uputi me. Nemoj da odem ni u desno ni u lijevo, nego pravim putem da idem. Tu te samo Allah mora i može očuvati. I zato, braćo i sestre, budi svjestan. Kad voziš auto, ne možeš da se opustiš. Zamisli živi život, a opustiš se. Kaže, ma šta fali? Kaže, ma malo samo. Ma nema veze. Pa može malo harama, može malo grijeha, pa ne moram baš svaki dan klanjati, pa ne moram baš svaki dan da radim dobro, pa mogu ja biti fin, mogu ja biti sada ovako malo opušten kad sam mlad, pa kada ostarim, onda ću da se... Braćo i sestre, priča mi, jedan insan ovih dana, kaže, bio sam u kući kod jednog čovjeka, čitav život posvetio poslu, dunjalku, radu, napravio kuću na 4 sprata. Preselio mlad poprilično u 40. godinama. Nikad, kaže, u tu kuću nije ušao. Čitav život ulago u nešto što nikad okusio nije. O kaj, polako, može se, bit će vremena. Dede, ja napravim to, dede, ja uradim to. Nije sporno da imaš lijepu kuću. Apsolutno, daleko od toga. Ali ne možeš se ulagati u nešto i ne možeš pustiti volan kad voziš auto, jer će skrenuti. I zato ti klanjaš namaz odmah sad. Zato ostaviš grijeh odmah sad. Pa i ako se vratiš, opet moliš Allaha. Prihvatiš odlučno volan svoga života. Molite Allaha, braćo i sestre, da nas uputi i čuva na pravom putu. To je jedna dimenzija. Vjerujte mi, sura Fatiha, samo po sebi, mnogo poruka ima. Ali evo, hoću, pošto sam u jednom posebnom halu, došao sam u barek mjesta, hoću samo da podijelim dva detalja. Vezano za Fatihu, još ćemo neki moment iz ovoga hadisa uzeti. Allah dželešanuhu nam u svemu daje znak, braćo i sestre. Sura Fatiha je na početku Kur'ana. Koji je put da bi te Allah uzvišeni uputio? Moraš se poniziti. Zašto ljudi odbijaju vjeru? Zašto odbijaju? Neće se poniziti pred Allahom. Neće Allah pomoći insana koji se nije pred njim ponizio. Pazite ovo. Fatiha, prva riječ u Fatihi je Bismillah. Bismillah. Na bi je kesra. Zadnja riječ u Kur'anu je isto tako minel džinneti ven nasi. Nasi, tu je kesra. Dakle, zapamte ovaj detalj. Na početku Kur'ana, prvi znak je na kesra, bi, dolje na znak. Na kraju Kur'ana isto kesra, na si. Prva objava bila je ikra. Kesra, i, ikra. Prva, odnosno zadnja sura u cijelini objavljena bila je idađaje. Pazite, i, 4 puta. Za početak, za kraj Kur'ana. Prva objava, zadnja objava. Zašto, kažu učenjaci? Da bi nas Allah naučio da se neće Kur'an otvoriti i nećeš ga razumjeti i neće te Allah uputiti Kur'anom dok ti se pred njim ne poniziš. Kao što se kesra ponizi pred onim harfom pa ispod harfa bude. Ponizi se pred Allahom, braćom i sestri. Kad uradiš grijeh, da priznaš grijeh. Kad pogriješiš prema bratu, da priznaš da si pogriješio. Kad uradiš dobro, da Allahu pripišeš ne sebe. Nisam ja, nego Allah mi pomogao. To je poniznost pred Allahom. I zato smo spomenuli više puta, kaže Ibn Kajim rahmetullahi alejhi, gledao sam ljude koji traže put do Allaha. Hoće da dođu do Božjeg zadovoljstva. Do zadovoljstva u grudima. Pa sam vidio gužva na vratima namaza, gužva na vratima zekata, hađa, posta, gužva. Ima ljudi, rade djela. A onda sam vidio da nema puno ljudi na vratima poniznosti. Pa sam shvatio da je to najbrži put do Allahovog zadovoljstva. Kad se poniziš, naravno, i klanjaš, i postiš, i daješ zekat, ideš nađu, to ne izuzimam. Ali da bi to sve te do Allaha dovelo, prvo da se poniziš pred Allahom. Nek bude to u razmišljanju. Zato kažem, evo, dva događaja, verujte, iz Fatihe, koja sam u danima koji su za mene primijetio, da razmišljam o tome, braćo i sestri. Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas pravim putem. Kaže, jedan insan, kaže, samo o tome, subhanallah, da razmišlja čovjek dovoljno. Kad klanjaš sam namaz, u svojoj sobi.
Evo, nisi u džematu, nisi u džamiju došao. Sam klanjaš. Ti učiš uputi nas pravim putem. Ne kažeš opet ihdini. Uputi mene, nego uputi nas. Jer ti kad si sam u samoći svoje sobe i učiš fatihu i klanjaš namaz, ti si dio džemata, ti si dio zajednice. Ti imaš komšije kojima moraš pomoći. Imaš rođake koje moraš obići. Imaš prijatelje s kojima moraš živjeti. Ihdina, uputi nas. I sad se vraća na ovaj moment. Vi znate da u Medini ima Reuda. Jedna od bašći dženneta, kao što nas Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uči, i tu veliki broj muslimana želi da klanja dva rekata, jer se vjeruje i naše vjerovanje da je Reuda koja se u Medini nalazi u blizini poslanikova alejhi salatu ve selam prve njegove sobe i današnjeg njegovog mezara, da je to dio koji će ako Bog da u džennetu da bude. To je naše vjerovanje. Reudatun min rijadil dženne. Jedna od bašći dženneta. I ljudi se natječu da tu klanjaju dva rekata namaza. I velika gužva. Velika borba da se dođe tu. Zaista, koliko god da se trude organizator da to bude velika, veliki zahmet gužva, treba i snage i strpljenja. Simbolika toga Allah najbolje zna je da treba takva da bude naša borba za džennet. Znate, kod nas se ljudi, kad je u pitanju dunjalu, kad je u pitanju pozicija, položaj, pare, tad se guraju ljudi. A kad treba da uradiš dobro djelo, kad treba da se boriš za džennetsku dobrotu i ljepotu, mali je tad broj ljudi u nekoj guži. Kaže, kaže, malo se vapa zaradi. Zašto mi često kažemo, nek drugi zarade se vapa? Znate koji je razlog što to mnogi broj ljudi kaže? Pa zato što u činjenju dobra i u činjenju se vapa, on ne osjeća slast. Jer da osjeća slast, u tome on bi se borio. Daj mi još da osjetim te ljepoti. Isto kao kad insan voli nešto da pojede, slatko voli da pojede. Daj mi još toga, lijepo mi. Kad činiš dobro i osjećaš slast, onda se boriš za što više je dobra. A kad je dobro nazor, kad je preko volje, preko srca, kad neki on malo se vapa zaradi. Subhanallah. I dva, ovdje, u toj guži, u tom zahmetu, imate čovjeka, braćo i sestre, koji uđe u tu gužu. Subhanallah. I tri sata on želi da tu bude, da bi dočekao on sabah namaz, da bi on sabah namaz sklonio tu. I neće da se skloni i ne možeš da ga istjeraš, pogotovo ako je možda stari insan pa imaš poštovanje. I on je tri sata tu, zauzima to mjesto da bi on klanio tu sabah. Je li to ispravno? Jeste tako. Nije zabranjeno. A onda imaš čovjeka s druge strane, koji je u toj guži i nema mjesta, ne možeš prići. I podigne jednu svoju nogu i staje na prste druge svoje noge da bi napravio mjesta svome bratu. Ihdine sirat al mustaqim. Uputi nas pravim putem. Jel ovaj prvi radi neku zabranjenu stvar? U biti ne radi, jel tako? Ne radi. Hoće da obavi ibadet, tu velika je vrijednost, alhamdulillah. Ali on je individualac. A ovaj možda neće moći biti tri sata tu. Možda neće nikako ni otklanjati ta dva rekata kako treba. Ali on je bratu napravio mjesta u džennetu na dunjalku. Umijete šta je ihdine sirat al mustaqim? Nemoj da misliš da je smisao svakog tvog djela u životu da je samo tebi dobro. I da samo sebi treba da olakšaš. I zato nas uči gledaj samo sebe. Naravno da čovjek mora da čuva sebe. Moraš sebi da olakšaš. Ali znaj da si stvoren da bi u zajednici živio. U džematu da bi bio. I da budeš dio džemata. I zato vas pozivam, braću, kroz ovu fatihu. Kroz ovo evo iskustvo. Budi dio džemata, budi dio grupe. Postavljaj pitanje, šta ja mogu da pomognem? Efendija, šta da uradimo zajedno? Najlakše je se skloniti po strani tamo i govoriti ovako treba da se radi. Pomozi onima koji ne znaju kako treba da se radi. Ihdine sirata mustaqim. To je jedan moment, a drugi moment za razmišljanje, braću i sestre. Jer Allah najbolje zna. Halovi su kao valovi. Kažu, subhanallah, učenjaci, da vjernik u toku dana promijeni 40 halova i stanja. Jer njegovo srce je budno. A kažu, nevjernik 40 godina u istom halu živi. Svarno. Vjernik u jednom danu 40 halova promijeni, jer mu je srce budno. Jer ga zaboli kad njegovog brata nešto boli. Jer ga zaboli kad grijeh uradi. Jer ga obraduje kad dobro uradi. A nevjernik 40 godina u istom halu. Ni za što ne zna, osim za strah svoj. I dok smo do tom halu, dok su ovi dani iza nas, samo još ovo da vam prenesem, subhanallah, za razmišljanje. Da ne idealiziramo stvari. Fatiha
jedan sam evo ajet izdvojio ovaj za početak, sa početka sure Fatihe. Elhamdulillahi rabbil alamin, zahvalnost Allah. Jedan insan na arefatu, subhanallah, braću i sestre. I govori on, pasite, valja nam učit, braću i sestre, valja nam saznavati o svojoj, i valja nam budit srca naša. Kaže on, kaže, šta da dovi, kaže gospodar od tebe. Imam, kaže, dovoljno. Imam i metka koliko god hoću. Kaže, imam djecu koja su škole pozavršavala. Kaže, ne znam šta da tražim od tebe. Subhanallah. I onda upozoriš brata i kažeš mu, de, opasne su to riječi, brata. Čuvaj se ti riječi. Allah ti je to sve dao. U najmanju ruku, stid, nek te bude stid onoga tvoga tamo komšije i brata iz grupe koji je možda 30 godina odvajao od mizerne penzije da bi došao tu. Jer razumijete šta znači zahvalno, šta znači živjeti za džemat. U najmanju ruku, brate, budi svjestan da te tvoje riječi mogu biti nezahvalnost gospodaru pa da ti Allah to oduzmi. I najvažnije, zar ti, brate, samo blagodati vidiš u dunjalku? Zar nema šta da tražiš od Allaha, od ahireta? Zar nema šta da tražiš za ummet? Da tražiš uputu za svoje komšije, radnike, kolege? Zar nemaš Allaha, ti šta od Allaha da tražiš? Je li to zahvalnost? I zato, braćo i sestre, evo iz Fatihe ova dva ajeta sam za večeras akcentirao. Uputi nas pravim putem, i ovo sa početka, elhamdulillah, hvala je Allahu gospodaru svih svjetova. Znamo šta je zahvalnost gospodar, kaže ulema, da je definicija zahvalnosti kajdu ni'amil meuđudeti wa sajdu ni'amil mefkudeti. Definicija zahvalnosti je da vežeš i čuvaš blagodati koje imaš i da dozivaš sebe, odnosno da pribavljaš sebi blagodati koje nemaš. Kad si zahvalan Allahu, čuvaš ono što imaš i Allah ti otvara put prema onome što nemaš. To je zahvalnost. Zato vas molim, braću i sestre, evo, opet iz ovoga ajeta, da razmišljam, iz ovoga hadisa, da razmišljam o našoj Fatihi. Svi učimo Fatihu na namazu. Po mišljenju učenjacima naše hanefijske pravne škole, ne mora se Fatiha u džematu učiti zato što je učenje imama, učenje i muktedije. Ima hadisa verodostojni koji kažu, prije svega ajet, kojem Allah kaže, kad se uči Kur'an, slušajte. To je argument hanefijskih učenjaka. A hadis kod imama Muslija kaže wa idha qara'a fa ansitu, kad uči imam vi šutite. Naravno, drugi učenjaci ulema koji kažu da treba da se uči, oni to zasnivaju na hadis koji kažu nema namaza bez Fatihe. I gledajte, to je ljepota naše vjere. Širina naše vjere. U svakom slučaju razmišljaj o svojoj Fatihi dok klanjaš namaz. Znaš, naučiš prijevod i prolazi kroz Fatihu. Makar kroz Fatihu. Ona je tvoj razgovor sa Allahom. Nek svaki namaz i svaki rekat pobudi stid kod tebe prema uzvišenom Allahu Đelešanuhu. I hoću ovdje samo jednu stvar s vama da podijelim iz ovoga hadisa. Kaže ovdje, subhanallah, ova ravija Ebu Katade, kaže, a činio je Resulullah, kad klanja namaz, uči u sebe. Kaže, on bi učinio da mi čujemo poneki ajet. Dakle, to ono kad uči imam, pod jednom samo naglas čuješ Ar-Rahman, Ar-Rahim, Malik, Jomidi. Dakle, nekad bi činio da čuju iza nas oni ajet. Da bi držao budnim svoje muktedije, da bi na taj način probudio i kod njih interesovanje za ono što se uči, da bi na taj način vi ih vratio, vi ste u namazu. Ja bih vas samo ovdje zamolio, vidite, Resulullah sallallahu alaihi sallam je htio da ashabi čuju ono što on uči, da čuju. Pa i čak kad je namaz, use da se uči. Hajmo i mi da učinimo da ljudi oko nas čuju Allahove poruke. Daj da ljudi, da čuju Allahov govor. I zato kad se prevodi kulhu vallahu ehad, jedan od prijevoda jeste reci Allah je jedan. Ali jedan od ljepših prijevoda kroz tefsire jeste govori Allah je jedan. Ne da kažeš samo ešhedu Allah ilaha illallah, ja sam musliman, nego govori u svakom svom postupku, govori ljudima, Bog je jedan. Allah je jedan. Gospodar me naučio da budem dobar, pravedan, precizan, čestit, da ti ne želim zlo, ali da imam svoje principe koje ne dam. Govori, Allah je jedan. Govori. Dajte da čuje, da učinimo da ljudi preko nas čuju Allahov govor. Gledao sam jednog imama iz Amerike, subhanla, i kaže on, bili smo nedavno na džumi i dođe nakon džume namaza, odnosno pred samu džumu namaz, dođe čovjek i uze mikrofon imamu i prouči nešto. Nešto kaza. Kaže da nismo svi znali Fatihu na pamet.
Mi ne bi razumijeli šta je on učio, koliko on nerazgovjetno nešto izgovarao. Dakle, proučio Fatihu, ali totalno nerazgovjetno. Ali smo mi razumijeli jer znamo svi Fatihu. I onda ga pitaju, šta je, kaže, brate, ovo, zašto si ti ovako, što si proučio Fatihu, iako si je vrlo nepravilno, netačno proučio, nerazgovjetno. Kaže, braćo, da znate, ja sam prije 2 dana primio islam. I prvo što sam naučio iz Kur'ana je Fatiha. Čuo sam od svojih prijatelja muslimana hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje on kaže belighu anni walau ayat, prenesite od mene pa makar jedan ajet. Ja sam htio, braćo, sa vama da podijelim ono što znam od Kur'ana, jer nisam siguran da li ću Indiju da dočekam. Kad insan spozna Allah, i zato družite se sa pokajnicom, jer su njihova srca čista, mehka, svjesna gospodara. Tražite u život, vjerujte, je, najviše voli kad upoznam insana koji se vjeri vratio. I onda sjediš pored njega i stidiš se koliko si daleko od gospodara. Jer tek tada vidiš šta znači kad neko istinski prihvati vjeru. Kad neko ne podrazumijeva vjeru kao nešto što je naslijeđeno ili što je tradicija, nego prihvatio i razumom i srcem, dušom svoju prihvatio. Tražite te pokajnike. Zato kažem ovdje, učinimo da čuju ljudi iza nas i oko nas Allahove riječi. Braćo i sestre, ovaj hadis nas uči da treba da imamo osjećaj jedni za drugi. Na prvom rekatu uči se malo drže, duže. Ima osjećaj za ljude oko sebe. Lider, vođa, direktor, šef, ima osjećaj za ljude oko sebe. Na prvom rekatu, dok imaš energije, snage, dok si pod abdestom, dok si frišak i poletan, uči duže. Na drugom malo kraće. Ali takva je Allahova vjera da na 3. i 4. rekatu se uči samo Fatiha. Jer gospodar ne želi da oteža, Allah želi da olakša. Treba i kroz namaz, znaš, da vidimo Allahu plemenitost prema nama. Da kroz namaz, kroz ove učenje sure, da vidiš da ti Allah želi dobro. Pokušajmo, braću i sestre, da budemo takvi ljudi koji će razumijeti Fatihu koju uči. Vjerujte, mi znamo puno od vjere tehnički, teorijski. Znamo Fatihu svi. Prijevo znamo svi. Ali koliko nas ima zahvalno srce istinski? Da ne bude kao onaj malo prije ahbab kojeg spomenu, koji je možda nesmotreno pogriješio. I da koliko nas ovdje istinski želi da bude dio džamata, da živi za zajednicu, da želi drugima da pomogne. Koliko nas okrene leđa od problema drugih ljudi. Pa makar pomozi dovom, kad ne možeš pomoći ni sa čim, ne možeš udijeliti onom prosjaku, ne možeš, ne znam, pomoći ne znam, fizički bratu koji ima problem, reci Allahu olakša mome bratu. Ta Fatiha nam treba, braćo i sestri. Taj namaz nam treba. Da osjetimo da smo razumijeli Allahu govori prvu suru Kur'ana. Da smo razumijeli suštinu Kur'ana kao Allahu govora. Molim gospodara da nas na putu dobra kobo da pomogne. Da nas gospodar počasti da dobro radimo. Da nas gospodar sačuva od grijeha. Da pozivamo na dobro, odvraćamo od zla. I da nas gospodara kobo da ne uskrati bereketa zbog onih koji grijehe u našem društvu čine. Amin, rahim, rahim. Euzu billahi mine šeitanu rađim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim dijelom koje džennetu približava. Allahu, sačuvaj nas od džehennema i svakog dijela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo. Učini nas da budemo od onih koji koračaju pravi putem tvojim. Gospodar, neka la ilaha illallah stani u srcima našim. Allahu, daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, daj da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti naše potomstvo da tebi na namazu bude. Gospodar, počasti nas da dočekamo barek mjesec Ramazan. Allahu, daj da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, daj da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, počasti one koji nisu vidjeli mubarek mjesta Mekke i Medine, da ako Bog da što prije odu na ta mubarek mjesta. Gospodar, počasti nas da na dunjalku u snovima vidimo Rasulullaha sallallahu alaihi sallam. A neka nas na sudnjem danu on prepozna kao sljedbenike svoje. Gospodar, počasti nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Allah, da nam dunjaluk u ruke, ali neka ne bude u srcima našim. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allah, neka Kur'an bude proljeće srca naši. Neka bude ono što će tugu od nas da odagna. Allah, počasti nas da radimo djela koja ti voliš, da volimo ljude koje ti voliš, a udalji nas od onoga što ti ne voliš.
Allahu počast nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar naš, olakšaj, nemoj nam otežati. Allahu, sačuvaj nas od zavidnosti, od mržnje, od zlobe, od svake druge duhovne bolesti. Gospodar, popravi naše stanje. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko ima neki ispit, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Onaj ko ima neko iskušenje, gospodaru, olakšaj mu, brzaj mu rješenje tog iskušenja. Onaj ko žudi da se oženi ili da se hajli uda, gospodar, počasti hajli bračni drugom. Gospodar, uputi našu omladinu, vrati islamu na najljepši način. Allahu, daj da spoznamo da nema ljepšeg života nego biti sa tobom i u blizini kod tebe. Gospodar, počasti nas da se tebi vratimo dok smo živi, jer će se tebi vratiti svi kada tebi se, kada preseli. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.